Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton je izjavila pred novinarima da je veoma zadovoljna sa rezultatima postignutim u dijalogu između Prištine i Beograda, kao i da je ovaj progres pozitivno ocenjen i od strane zemalja članica Evropske unije. Sve zemlje članice Evropske unije su zaista pozdravile i podržale ovaj proces i to pokazale odlukom Evropskog saveta da počnu pregovore o stabilizaciji i pridruživanju. Bio je to jedan od veoma važnih koraka Kosovo na njegovom evropskom putu. Naravno, mi treba da nastavimo sa radom sa istom posvećenošću kao do sada. Mislim da je obojici premijera jasno da njihova posvećenost primjeni sporazuma treba da ostane snažna i tokom ovog leta. Plašim se da mnogi ljudi i ovde i u Beogradu ovog leta neće ići na odmor. Sači je kazao da je Kosovo posvećeno ostvarivanju sporazuma i da je spremno da usvoji zakon o amnestiji. On je pomenuo i rezultate njegovog zadnjeg sastanka sa premijerom Srbije u Briselu. Postignuti suštinski napredak što se tiče telekomunikacije i energije. Nadam se da će narednih dana, kao što smo se obavezali, i Prištine i Beograd završiti neophodne tehničke i profesionalne formalnosti, kako bi se postigla politička saglasnost o ovim pitanjima. Ashton se danas sastala sa predsjednicom Kosova Atifete Jahjagom, a tokom dana je predviđeno da se na radnom ručku sastane sa liderima parlamentarnih stranaka.